Ministarstvo spoljnih poslova Rusije objavit će odgovor na proterivanje ruskog diplomata iz Albanije zbog navodnog nepoštovanja mera za suzbijanje širenja virusa korona, saopštio je zamjenik šefa ruske diplomatije Aleksandar Gruško. To će biti objavljeno, rekao je Gruško odgovarajući na pitanje novinara da li je doneta recipročna odluka, prenosi Sputnik. Ministarstvo inostranih poslova Albanije saopštilo je 21. januara da je ruski diplomat Aleksej Krivošev proteran iz Albanije jer je prekršio mere za suzbijanje epidemije koronavirusa. Tirana tvrdi da je ruskoj strani od aprila prošle godine više puta skrenuta pažnja u vezi sa ponašanjem Krivošejeva, dok ambasada Rusije u Tirani smatra da je odluka o proterivanju ruskog diplomate neosnovana. Objašnjeno je da je Krivošejev u početkom novembra prošle godine dijagnostikovan COVID-19 i da se on u skladu sa medicinskim protokolom 2 sedmice nalazi u samoizolaciji zajedno sa članovima svoje porodice.